Danas su naprednjaci saopštili rezultate iz Valjeva predsjedničkih i parlamentarnih izbora koji su održani u subotu. I evo kako oni iz njihovog ugla izgledaju. Rezultati ponovljenih izbora, preliminarni rezultati koje izborni štab Srpske napredne stranke u Valjevu ima, jesu sljedeći. Dakle, na ponovljenim parlamentarnim izborima pravo glasa imalo je 5273 birača, od čega je svoje biračko pravo iskoristilo 2035 birača, a od ukupnog broja izašlih za koaliciju Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, glasalo je 1187 birača, što u procentualno iznosi 53,33%. Na ponovljenim predsjedničkim izborima pravo glasa imalo je 5335 birača, od čega je svoje biračko pravo iskoristilo 1773 birača, a od ukupnog broja izašlih za Aleksandra Vučića glasalo je 1180 birača, što u procentima iznosi 66,55%. Dakle, u odnosu na izbore koje su održane 3. aprila, mi smo procentualno poboljšali rezultat za parlamentarne izbore za preko 20%, a za predsjedničke izbore preko 15%. I ovo jeste glavna poruka koju smo mi dobili, a to je da su birači u gradu još jednom podržali apsolutno politiku mira i stabilnosti koju sprovodi predsjednik Aleksandar Vučić. I ja bih ovom prilikom želeo da se zahvalim svim građanima koji su izašli na birališta i 3. aprila, a pogotovo biračima koji su svoje biračko pravo iskoristili na ponovljenim izborima 16. aprila, gde su izašli u velikom broju, uprkos činjenici da smo u subotu imali veliki verski praznik i da su vremenske prilike bile takve da je mnogo lepše i lagodnije bilo ostati u svom domu.